O značaju i budućnosti regionalne saradnje u Pirotu su na prvom Open Rotary Balkan Business Forumu razgovarali privrednici, članovi Rotary klubova iz Srbije, Bugarske, Rumunije, drugi preduzetnici i predstavnici lokalnih samouprava. Želimo da iskoristimo taj potencijal, da približimo ljudima biznis. Ovde pogodnost naša što smo blizu granice i što imamo odličnu saradnju sa Bugarskom i uglavnom smo sada posvetili podršku inicijativi Open Balkan. Forum s ciljem povezivanja privrednika radi boljeg života građana u lokalnim sredinama. Forum je podržao i grad Pirot. Jer zaista nam je cilj da u Pirotu ima što je moguće veći broj investicija, kako domaćih, tako i stranih. Pirot, iako ja mislim da je, a nadam se da to dele i drugi, u privrednom smislu dosta napredovo, ima još dosta prostora za napredak. Mi želimo bolje plaćena radna mesta, komfornija radna mesta za koje su zainteresovani mladi, radna mesta u IT sektoru. Sve to mogao bi i nadaju se organizatori, bit će neki od rezultata ovog foruma. Pirot je poznat kao primjer dobre prakse u prekograničnoj saradnji sa opštinama iz Bugarske i predstavnici susedne države svesni su značaja takvih i sličnih projekata za regionalni razvoj. Konzulat, osim izgrađivanja odnosa između dve zemlje na političkom nivou, ima svoju ulogu i u ekonomskom smislu. Otvoreni smo stalno za ljude koji žele da sarađuju i povezuju se u ekonomskom smislu sa Bugarskom i u smislu saveta i uspostavljanja kontakta. Značaj saradnje prepoznaju i u Rotary distriktima koji već sarađuju. Ono što je veoma korisno u inicijativi koja se pokreće iz Pirota je udruživanje snaga i sa predstavnicima iz Srbije i drugih država Balkana i da tako uz poslove, ali i humanitarne projekte, pomažemo zajednicama. S ciljem jačanja i nastavka zajedničkog delovanja Rotary distrikta Srbije i Crne Gore i Bugarske, u Pirotu je potpisan memorandum o saradnji. Želimo baš na današnji dan kada imamo ovaj Rotary Business Forum da damo vetar u leđa budućim većim projektima, projektima koji će kroz Rotary svet koji nema granice i deluje globalno omogućiti i ljudima u našim zemljama, ali i globalno da u svojim lokalnim zajednicama žive bolje i kvalitetnije. Prisustvovali su i načelnica okruga Dragana Tončić i ambasador Srbije u Bugarskoj Željko Jović. Na forumu su održana dva panela, na jednom su predstavljeni potencijali Pirota, a drugi je bio posvećen prekograničnoj saradnji. Prvi biznis forum Rotary klub Pirot organizuje u godini kada obeležava 18 godina postojanja. U klubu je 29 članova uz dva satelit kluba u Babušnici i Beloj Palanci koji su osnovani prošle godine.